posebno da vam kažem, nije nešto sjajno, barem što se tiče preduzetništva, što se tiče velikih firmi, to je već neka druga stvar, a preduzetnici su najugroženiji za ovih dve godine. Nadam se da će u ovoj godini, koja je pred nama, biti bolje. Vidjet ćemo kako će biti i ova situacija ratna koja se događa u Evropi. Nadam se da ćemo opstati. Do sada su opstali, malo je ti koji su zatvorili svoje radnje. Većina njih su tražili od nas da pokušaju da im pomognemo u smislu omogućavanja određenih kreditnih uslova da bi mogli da prošire svoju djelatnost. Država je učinila svoje sa određenim pomoćima, određenim djelatnostima koji su u ugostiteljstvu, turizmu i privredi, pa mislim da je za sada situacija ovakva kakva jeste, nadamo se u narednom periodu da će biti bolje. Pa evo da vam kažem, nije prošle godine, nego i preprošle godine, dve godine smo to zastali, baš zbog korone, pa smo ove godine odlučili da za prošlu godinu raspišemo jedan oglas u kome su mogli preduzetnici, privrednici, građani, institucije da predlažu one koji misle da su najbolji, jer je u stvari cilj udruženja da se afirmiše oni najbolji, da se zna u gradu ko je ko. Mi smo učinili to dosta uspješno, međutim nije takav odziv bio za nominovanje. Od otprilike 32 nominovanih od strane građana institucije, mi smo odabrali u upravnom odboru njih 7 koji su dobili najveće priznanje, od toga 2 privrednika i 5 preduzetnika. Oni će danas ovdje na ovoj svečanoj sednici ova priznanje dobiti, te mogu da pokažu pre svega svojim prijateljima, ljudima, privrednicima ko je ko u ovom gradu.